أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, salavat i salam, mir i spas, neka su na Allahov poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šahide, kao i na sve one koji istinu slijedi radeći dobra djela, slijedeći poslanika sallallahu alaihi wa sallam, sve do dana sudnjega. Hvala Allahu koji nas je počastio nebrojenim blagodatima. Njemu se zahvaljujemo jer nas je naučio jednom kuranskom principu, on glasi la in shakartum la azidannakum. Ako mi budete zahvaljivali, ja ću vam još više dati. Draga moja braćo, cijenjene sestre u din islamu, mi se dalje nastavljamo družiti sa hadisima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, zbirkom hadisa Sahihul Buhari, Buharinim Sahihom. Prije nego što pročitamo današnji hadis i nešto kažemo o njemu, ja vas zamolim da se jednom dovom ili fatihom sjetimo imama Buharije, čiju hadijsku zbirku čitam. Rida en lillahi l-Fatiha. Učimo dove onima koji su preselili na bolji svijet kako bi se i nas, ako Bog da, sjetili kada i mi jednoga dana odemo s ovoga svijeta. Mi se dalje nalazimo u poglavlju koji govori, nosi naziv Ezan. Ovo poglavlje koje ćemo danas pročitati i hadis pod rednim brojem 864. Poglavlje nosi naziv Odlazak žena u džamiju noću i u zoru dok je još mrak. Vidimo da u samom naslovu otprilike Imam Buhari postavlja koncept o čemu se govori u hadisu. Odlazak žena u džamiju noću misli se prvenstveno na jaciju namaz. Vidjet ćemo ako Bog da iz hadisa večeras na koji način i kako je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavljao jaciju namazu, a zajedno sa njim i ashabi, jeli i sahabike koji su bile tu u Medini, živjeli, bili prisutni. I kada se u drugom dijelu ovoga naslova kaže i u zoru dok je još mrak, misli se dakle na sabah namaz. I znamo da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavljao sabah namaz pretežno jeli kada je bio potpuni mrak, pretežno u onom prvom dijelu zori. I kaže da je toliko dugo učio na sabah namazu i preporučuje nama da najviše na sabah namazu, dakle učimo od svih namaza, jeli od svih pet dnevnih namaza koji imamo, preporučuje da na sabahu najviše se zadržimo na kijamu, na učenju Kur'ana. Pa kada je znao bi toliko da uči, jeli ashabi bi došli u džamiju kada je bio potpuni mrak napolju. A kaže, izlazile bi iz džamije kada bi se već dobro razdanilo. Dakle, kada još sunce ne bi jeli izašlo, ali bilo je pred sam izlazak sunca. Dakle, pa su jedni kazali da je najbolje klanjati dakle, sabah namaz u samu zoru, kada zora nastupi. Jedni kažu da je najbolje klanjati, jeli, i da je dobro klanjati pred sam izlazak sunca. Međutim, mi znamo da je najbolje klanjati sabah. E sada hoćemo ga klanjati u jednom ili drugom periodu, dakle to je na nama da mi odlučimo koliko je stvari naša snaga, našeg imana, na nama je da ga obavimo. Jedna važnost koja se vezuje za sabah namaz jeste sami kuranski ajet, gdje Allah uzvišeni kaže u suri El-Isra u 78. ajetu: obavljajte propisane namaze kada sunce krene sa polovine neba, pa kaže sve do tamne noći i molitvu u zoru, jer kaže molitvi u zoru mnogi prisustuju. Dakle, kada ovdje uzvišeni gospodar kaže obavljajte namaze kada sunce krene sa sredine neba, mi znamo da je čovjek u mekru klanjati ili kada je sunce u zenitu, kada je sunce u sredini neba, i zato se kaže dakle, kada sunce nagne ka zapadu. Gdje imamo dakle četiri namaza koja su dakle indirektno spomenuta u ovome kuranskom ajetu, a zatim kaže Allah uzvišeni posebno postavlja dakle i molitvu u zoru. Da obavljamo dakle sabah namaz, jer kaže molitvi u zoru mnogi prisustvuju. Mi znamo po hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se dešava smjena meleka, oni koji borave među ljudima u toku dana i oni koji borave u toku noći. Pa kaže da prije zalaska sunca, odnosno prije izlaska sunca dešava se ta smjena. Dakle, ovdje kada se kaže da molitvi u zoru mnogi prisustvuju, dakle, misli se na meleke
koji su u tom trenutku svi, dakle oni koji su bili na zemlji i oni koji dolaze sa nebesa, u tom trenutku dakle dešava se ta smjena, tako da i meleki imajmo na umu, dakle kada obavljamo namaz, da i meleki prisustuju, da i meleki prisustuju našem namazu. Potrudimo se, draga moja braćo i cijenjene sestre, da se potrudimo da ustanemo ujutro na sabah namaz. Nekada je to, je li čovjeku teško, zavisno od njegovog umara. Nekada, naravno, više toga možemo kazati da je zavisno od čovjekovog imana, koliko smo stvari, mi imamo jak iman. Ali potrudimo se, onaj ko ne obavlja namaz, potrudimo se da to bude, recimo, petak ujutro na sabah namaz. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao da najvrijedniji namaz u toku 7 dana koji čovjek može obaviti, dakle računajući na dnevne namaze i na file koje obavljamo, kaže, jeste petkom sabah namaz u džematu. To je, kaže, najvrijedniji sedmični namaz koji čovjek može u toku sedmice da obavi. Zato se potrudimo. Ako ne možemo, dovimo Allahu da nas Allah na tome putu pomogne. Mi često zaboravimo, dovu ostavimo po strani, pa kažemo da ne možemo, da smo umorni, ili nađemo mi neki razloga, ljudi su takvi, dakle, insan je slabašno biće. Ali potrudimo se, dakle, da dovimo Allahu, najveće kada hoćemo spavati, dovimo Allahu da nam On olakša naše ustajanje ujutro. Pa da budemo od onih, ako buda koji će sabah obavljati redovno, da budemo od onih koji će općenito namaz obavljati redovno i da budemo od onih koji će posebno sabah i jaciju obavljati u džematu. Jer znamo da je Allahov poslanik, dakle, kazao, kao što je naglašen u ovom naslovu, dakle, naslovu ovoga poglavlja, dakle, ovdje se spominje namaz noću i u zoru, dakle, misli se na jaciju i na sabah. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je kazao, obraduj, dakle, one sa duplom svjetlošću na sunjem danu, one, dakle, koji obavljaju dva namaza u mrkloj noći, misli se, dakle, na jaciju namaz i misli se na sabah namaz. Tako, dakle, da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kazao, dakle, da oni koji budu ta dva namaza, po najteža namaza za licemire, kako je kazao Allahov poslanik, jesu, dakle, sabah i jacije, potrudimo se barem njih da u džematu obavljamo. Toku dana radimo, naravno, svako od nas je zauzet nekim poslovima, ali potrudimo se ta dva namaza, ako možemo da obavimo u džematu, bilo bi to i tekako punjenje naših baterija i za dan, a onda i za noć, da se možemo kvalitetno odmoriti. U ovome hadisu spomenut je jedan aspekt, dakle, ovaj odlazak žene, da li udate žene, jeli, da li žene, da li djevojke u džamiju, dakle, na jaciju ili na sabah namaz. Prije nego što pročitamo današnji hadis, on nije veoma, nije dug, pa ćemo, ako Bog, da ostaviti prostora i vremena za njega da ga lijepo objasnimo. Htio bih nešto da spomenem općenito što se tiče žene. I što se tiče odnosa islama prema ženi i odnosa, recimo, drugih prema ženi. Često ćemo vidjeti, svako od nas to može upratiti nekad po društvenim mrežama, da bi neko od nas, jeli, ljudi, ženu zatvorio između četiri zida. Da bi neko ženu stavio na neki, jel tako, najniži mogući položaj u društvu. Jeli, ona služi samo za jel, da može rađati djecu, da tebe može praviti da jedeš i da piješ i tako dalje. Međutim, mi ćemo vidjeti da je islam ženi dao veoma visoko mjesto. Samo ću jedan hadis sa vama podijeliti koji nam o tome govori. A to je da imamo na umu, Allah uzvišeni je naredio namaz. Naredio je, dakle, razna dobra djela. Neke, jel tako, imamo one stvari koje moramo da radimo, koje su nam obavezne. Imamo one stvari koje je Allah dželešanuhu i njegov poslanik koji su nam preporučeni. Pa na nama, jel, da li hoćemo da ih radimo ili nećemo. Nije nam toliko, dakle, stavljeno, nije nam toliko stavljeno strogu obavezu. Imamo one stvari koje je Allah dželešanuhu strogo zabranio. Imamo one stvari koje je Allah dželešanuhu i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučili nam da se klonimo toga. Da ne radimo to jer bi ta djela mogla da nas odvedu ono što je loše. I nakon svega toga, Allah dželešanuhu nam obećava nagradu, krajnju, dakle, nagradu, to je džennet. I u džennetu najveća nagrada jeste gledanje u lice plemenitog gospodara, subhanallah. Ja molim Allaha da nas počasti tom nagradom, da svi mi koji se trudimo da budemo od takvih insana. Ali imajmo na umu, dakle, da Allah dželešanuhu, dakle, zadnju stanicu, možemo kazati, slobodno. Svi mi se vozimo tramvajem, trolejbusom i ti. Znamo šta je zadnja stanica. Kada izlazi, nema dalje. Dakle, zadnja stanica je džennet. I onda Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "El džennetu tahte aqdamil ummahat."
Kaže, džennet je pod majčinim nogama. Subhanallah. Pogledajte, Allah Dželešanu je sva dobra djela, dakle, ono što je dobro naredio nam je i zabranio nam je. Zašto? Kako bi mogao da nam se smile i da nas uvede u džennet. Subhanallah. Kao najveću, dakle, nagradu. I nakon toga Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, džennet je pod majčinim nogama. Subhanallah, samo ovaj hadis, da imamo, da vidimo koju veličinu i koje mjesto je Islam dao ženi. Koje mjesto je Islam dao majci. Imajmo na umu, kada god svome roditelju kažemo da nešto nećemo raditi, kada god se sa svojim roditeljem posvađamo zbog nečega, to nikako nije dobro za nas. I to nam nikako neće dati dobar, dakle, dobar rezultat onoga što mi općenito radimo u životu. Allah Dželešanu će nam uzeti bereket u našem životu. Zato imajmo na umu da suza od naše majke, od naše babe, može biti za nama samo kada nas poželi. Ili, jel tako, kada želi nešto dobro, pa se sjeti nas i onda im krene suza. Samo tada može. Vjerniku muslimanu i vjernici muslimanki ne smije se desiti da suza njenog ili njegovog roditelja padne zato što je on nasikirao svoga oca ili svoju majku. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao, džennet je pod majčinim nogama. A znamo da Abdullah ibn Omer je kazao, kaže, Allahovo zadovoljstvo je u zadovoljstvu roditelja. A kaže, Allahova srdžba je u srdžbi roditelja. Pa ako želiš da vidiš da li je gospodar tvoj tobom zadovoljan, pogledaj, kaže, da li su roditelji tobom zadovoljni. Subhanallah. A kaže, s druge strane, ako želiš da vidiš da li je Allah srdit na tebe, pogledaj, kaže, kako su tvoji roditelji. Da li su oni, jel tako, zadovoljni tobom ili tobo nisu zadovoljni. Da nas Allah toga stanja sačuva. Subhanallah. Imajmo ovo uvijek na umu, dragama, braćo i cijenjene sestre. Džennet je pod majčinim nogama. To uvijek neka imamo na umu kada se budimo ujutru i kada liježemo na večer. Kada učimo ajete plemenitog gospodara da nas zaštiti radi sevapa, radi bereketa u snu i u životu, imajmo ovaj hadis Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, uvijek na umu. Jer zaista, džaba nam dobra djela ako će suza naše majke pasti zato što smo mi nju nasikirali. Subhanallah. Zamislite, dođemo na sudnji dan sa dobrim djelima, sa namazom, sa postom, sa svim onim što čovjek mora za života dobra uraditi i na drugu stranu, na drugi ta svage padne suza naše majke ili naše babe koga smo mi nasikirali, nismo ih poslušali, nismo im poslušni. Ta suza, vjerujte, draga moja braća i cijenjene sestre, može da pobriše sva naša dobra djela. Ta suza može na mizanu, na sudnjem danu da prevagne i da to bude razlog našeg odlaska u džehennem, da nas Allah toga sačuva. A s druge strane, ta suza koja majka pusti kada ju nešto dobro uradiš, kada prema njoj imaš neki lijep odnos, ili kada te poželi, kada ju se javiš, pa ona zbog toga zaplači, ona također može biti sebebom i razlogom da te Allah, ako Boga, uvede u džennet. Zato se trudimo, draga moja braćo i cijenjene sestre, trudimo se da prema svojim roditeljima budemo poslušni. Pa čak kada te roditelj, nebitno u kojoj starosnoj dobi smo ti ili on. Dakle, nebitno koliko je star roditelj. Nebitno koliko smo mi stari. Roditelj ostaje do kraja dunjalka roditelj. Dakle, on je tvoj otac i tvoja majka. I takvi su dok ne preseli s ovog svijeta. I kada preseli na sunjev danu ćemo biti prozivani, jel tako, također po imenima svojih očiva. Znači se ko je naša majka, ko je naš otac. Zato imajmo na umu i držimo se čvrsto toga. Vjerujmo svome gospodaru, vjerujmo Allahom poslaniku, vjerujmo svojim roditeljima. Džennet je pod majčinim nogama. Neka imamo samo taj hadis i neka imamo na umu šta je Islam u stvari dao ženi, šta je Islam dao majici. Naravno, omladina, momak, djevojka koji nisu udati, nisu u braku, možda taj status nekada ne mogu da doživi. Možda taj status nekada, jel tako, momak ne može da osjeća kako onom koji je postao babo. Također, djevojka ne može da osjeti kako je žene koja je postala majka. Tek onoga trenutka kada ona prođe kroz ta stanja, kada je Allah time počasti tim stanjem, dobimo Allah da nas time on počasti, tek ćemo onda osjetiti, dakle, tu slast i tek ćemo onda biti u ovoj kategoriji, jeli, koju Allah Dželešanuhu daje posebnu težinu i njegov poslanik, sallallahu alaihi wasallam.
Zato imajmo na umu, dakle, uvijek poštovanje prema svojim roditeljima, prvenstveno prema svojoj majici, onda prema svome babi, prije toga naravno prema plemenitom gospodaru, prema poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, jer da nas oni nisu usmjerili na pravi put, ko zna da li bi ti i ja danas bili poslužni svojim roditeljima. Zato se trudimo, ne smijemo sebi, vjernik musliman i vjernica muslim, ne smiju sebi dozvoliti da se svađaju sa svojim roditeljima. A danas to često vidimo, posebno kod omladine. Često vidimo da roditelj želi da razumije svoje dijete, dok s druge strane dijete ne želi da razumije svoga roditelja. Često upadamo u taj problem. Često nam se to dešava. Zato nemojmo, omladino, ne smijemo se uopće svađati sa roditeljima. Ima jedan primjer koji je tako fascinantan. Kada su imama Šafiju pitali, da li, kaže, kada nešto raspravljamo sa roditeljama, smijemo se, kaže, sa njima, tako da mi neke jake argumente, neku emociju jaku da unesemo, pa da se posvađamo sa njima. Subhanallah, tada je, kaže, imam Šafija kazao, ne smiješ se svađati, čak, kaže, ni sa papučama od svoga roditelja. Subhanallah. Kada bi stavio papuče, ti se sa papučom i sa obućom od svoga roditelja ne smiješ posvađati. Dakle, toliki edeb moraš imati prema njegovoj obući. Oni su ti koji zaslužuju možda da mu noge ljubiš. Naši roditelji su bili sebebom dolaska nas na ovaj svijet, jer da nije bilo njih, ne bi bilo ni nas. Imajmo to uvijek na umu i držimo se čvrsto toga. Dovimo Allah da nas na tome putu, ako Bog da pomogne. Hadis koji nam je za večeras na redu jeste hadis 864. kome se kaže, pričao nam je Ebu Lijeman, njega obavijestio Šuajb, prenoseći od Zuharija, ovoga Urve, Urve ibn Zubeir, koji je čuo da Aisha radijallahu anha, majke pravovjerni, da je rekla: Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, jednom je odgodio klanjanje jacije do umrklo doba noći. Tako da ga je Omer ibn Hatab pozvao rekavši: žene i djeca već pospaši. Žene i djeca već pospaši. Tada je vjerovjesnik, sallallahu alaihi wasallam, izašao u mesdžid i rekao: niko od stanovnika zemlje ne iščekuje, dakle, jaciju osim vas. A tada se, kaže, klanjalo samo u Medini. Subhanallah. Pogledajte, Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, dakle, klanjao bi jaciju kada bi se potpuno smračilo. Pa čak u nekim hadisima kaže, ili kada se ne bi bojao da će otežati svome umetu, kaže, pomjerio bi im jaciju malo dublje u noć. Dakle, sačekali bi da se dobro smrači, pa bi tek onda klanjali jaciju. Međutim, ljudi rade raznorazne poslove. Umore se, posebno recimo u ljetnom periodu, pa ne mogu na večer dijeli teško dočekati jaciju. Kao što vidimo, dakle, u ovom slučaju gdje Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je odgodio malo klanjanje jacije, a onda se Omer uplašio, pa kaže: Allahov poslaniče, pospaše nam djeca i pospaše nam žene. Kaže, zaspaše, tako da bojimo se da neće, jeli, propustiti klanjanje jacije namaza. U ovom slučaju, dakle, vidimo da je bila riječ o jacije namazu, dakle, koja se klanjala u džematu, u džami Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I tada je, kaže, Allahov poslanik, jeli, izašao. I pogledajte odnos Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. On koristi svaku priliku da ukaže ljudima na blagodati kojima su ljudi počašćeni. Subhanallah. Zato se trudimo u životu, kada imamo neko i dobro ili loše stanje, teško stanje, da kažem, ne možemo kazati ili loše, ali teško stanje, za vjernika je svako stanje dobro. Dakle, vjernik se uvijek trudi da mu bude dobro. Pa kad nešto kad mu je teško, on se zahvali Allahu, kao što kaže hadis, kao što nas Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, uči. I vidimo u ovoj situaciji, dakle, kada Omer kaže pospaši nam žena i djeca, tada Allahov poslanik izlazi, dakle, u džamiju i onda kaže jednu rečenicu: niko od stanovnika zemlje ne iščekuje, kaže, jaciju osim vas. Dakle, da imamo na umu da smo oni, dakle, u ovom slučaju, ashabi, jedini koji su bili počašćeni na planeti zemlji, da Allahu dželešanu padaju na sečtu. Subhanallah. Pogledajte kako ih bodri Allahov poslanik. Imamo mi danas na umu više, dakle, gotovo 2 milijarde muslimana. Koliko od te 2 milijarde muslimana obavlja namaz? I ja i ti, draga brate, cijene sestro, kada se nađemo među onim ljudima koji obavljaju namaz, onda smo mi svrstani u posebnu kategoriju. To su oni, jeli, kako što kaže, to su stanovnici, jeli, dženeta, to su stanovnici koji su, kako i kaže, Allah uzviše naziva ashabul jemin, dakle, stanovnici koji su na desnoj strani.
milostivog. Dakle, desna strana uvijek se odnosi na nešto što je dobro, nešto što je pozitivno, nešto je tako, što ima posebnu težinu i vrijednost. Na mizanu, desna strana vodi u džennet, lijeva strana vodi u vatru. Dakle, imajmo uvijek na umu kada nas je Allah počastio uputom. I zato u toku dana, kada obavljamo samo farz namaz, ključujući ili na kraju dana kad obavimo vitr, mi klanjamo 20 rekiata u kojima na svakom rekiatu učimo suru Fatiha i na svakom rekiatu, dakle u suri Fatiha učimo od ajet ihdina siratal mustaqim, uputi nas pravim putem. Uputi nas na pravi put. Mi to konstantno tražimo od Allaha uzvišenog. Kada dodamo i sunete, taj broj se podupla, pa onda imamo 40. Kada dodamo na file, bit će još više od toga. Sve zavisi koliko smo u situaciji, koliko smo u stanju, koliko je jačina našeg imana. Ali dakle, non stop tražimo od Allaha da nas učvrsti na pravome putu, kako bi spoznali njegove blagodati. I budimo od onih uvijek koji gledaju pozitivno. Danas često nalazimo na ljude, nailazimo, dakle, koji često gledaju onu mračnu stranu. Gledaju u onoj sobi koja je sva bila, gledaju onu tačku na zidu. Ne možemo biti takvi. Moramo biti od onih koji će gledati pozitivno. Pogledajte ovoj situaciji. Dakle, Allahov poslanik ništa drugo ne govori, nego izašao i kaže, niko na planeti zemlji ne dočekuje jaci osim nas koji smo ovdje u Medini koji živimo. Zato imamo isto, mi kogod od nas obavlja namaz, a treba svako od nas da ga obavi. Kogod misli i nada se Allahovoj milosti, treba da bude od onog koji će namaz obavljati. Imajmo na umu dakle, da nas je Allah dželešanuhu odabrao i da smo u posebnoj kategoriji oni ljudi koji namaz obavljaju. Zato Allahu zahvalimo na tim blagodatima. Kaže Allahu poslanik, niko na planeti zemlji ne dočekuje jaciju osim kaže vas. A tada se kaže Aisha klanjalo samo u Medini. I Aisha završava ovaj hadis i kaže, jaciju su klanjali tek kada bi nestalo rumenila na zapadu pa do kraja prve trećine noći. Kaže Aisha radijallahu anha, majka pravovjernih. U ovom zadnjem dijelu hadisa imamo dakle ovaj vremenski period kada trebamo klanjati jaciju namaz. Mi danas, jel tako, obavljamo namaze po vakti, onaj ko obavlja namaze u džematu, onaj ko obavlja namaze ili kući, gleda da ne prestupimo, da podne klanjamo njegovom vremenu. Najbolje klanjati uvijek jeli, s početka vremena, kada jeli, dalje nam dolaze druge obaveze, pa najbolje se posvetiti oma namazu na samom početku, da kasnije ide ne bi nam prošao, ne do Allah, dakle namaz, naša veza sa našim gospodarom. I vidimo dakle ovdje da kaže kada bi nestalo rumenila na zapadu, kada bi se potpuno svračilo, pa kaže do prve trećine noći. To je bio period, dakle vidimo, dakle po ovome hadisu, kada bi Allahov poslanik sa svojima sahabima klanjao jaciju namaz. Dakle, kazali smo na početku, najbolje je da čovjek klanja jaciju namaz u džematu. Čovjek ili žena, vidimo dakle iz ovoga hadisa da su i žene, da klanjale jaciju namaz i sabah u džematu. Najbolje je klanjati u džematu. Po jednim islamskim učenjacima, dakle, dozvoljeno je kada podijelimo noć, ako računamo da je recimo, evo, uzmimo današnji dan, jacija u 18 sati 32 minuta, a da je zora u 5 sati i 17 minuta, dakle, trebalo bi u prilike jaciju klanjati po ovome hadisu, po mišljenju jednih islamskih učenjaka, negdje do 10:30-11. Dakle, to bi bio najbolji period, to je prva trećina noći, kada bi bilo najbolje da čovjek klanja jaciju namaz. Međutim, ako bi se desilo da čovjek posle akšama zaspi, pa se probudi u 12 sati, u 1 sat, u 4 sata, pa čak i u 5 sati kada bi se probudio, 5:17 nastupa zora, dakle, bilo bi čovjeku dozvoljeno da klanja i da obavi jaciju namaz. Dakle, po mišljenju hanefijske pravne škole, jeli čovjeku je dozvoljeno da obavlja jaciju namaz sve do perioda zori. Dakle, u ovom slučaju sve do 5 sati i 17 minuta, dakle danas, odnosno sutra ujutro. Ali trudimo se, ono što smo spomenuli na početku, da budemo od onih koji će namaz obavljati u džematu. Iz početka, dakle, ništa ne može doći samo od sebe. Nemojmo li da budemo, dakle, da nas vjera pobjedi. Allah poslanik je kazao da je vjera lahka. Ne možemo se nositi sa njom, nemojmo biti od onih koji će tako naglo uzeti taj teret vjeri, kada kažemo teret vjeri, obaveze koje imamo, pa da nas ono slomi. Gledamo da ne idemo postepeno, jer tako ćemo jedino moći da ustrajemo na tome. Gledamo da budemo od onih koji će barem u toku dana, dakle, sabah i jaciju obavljati u džematu. U večerašnje predavanje htio bih završiti sa jednim događajem
koji se desio jednoj hajirli porodici. A kaže se, tiče se ovoga hadisa i svih ovih komponenata i ovih stvari koje se govore o ovom hadisu. Dakle, pa bi tio bi to ukratko da spomeni. Kaže se, jedne prilike došao je čovjek u svojoj kući, domaći, cijeli dan je radio, došao je kući na večer i kaže, zatekao je svoju djecu kako spavaju i upitao je svoju hanumu da li su djeca klanjala jaciju namaz. Pa kaže, majka je kazala ili da oni nisu klanjali jaciju namaz, nego da ih je ona uspavala, kaže, jer nije imala večere da im dadne. Nije imala šta da im dadne za večeru, pa ih je, kaže, uspavala, jeli, kako ne bi djeca plakala, nisu mogli da dočekaju jaciju. Subhanallah, pogledajmo samo tu blagodat nimeta, blagodat, dakle, hrani koju mi kod sebe imamo i Allahu zahvalimo na tebe. Pa čovjek kaže tada svojoj suprezi, kaže, probudi djecu kako bi obavili svi zajedno jaciju namaz. Pa kaže njemu žena, ne mogu im dati, nemam šta da im dadnem, kako će ih probuditi, dakle, plakat će djeca, ne mogu ih nahraniti. A on joj tada kaže, subhanallah, citira joj kur'anski ajet sure Taha 132. Te Allah uzvišeni kaže, naredi čeljadi svojoj da namaz obavljaju i kaže, ustraj na tome. Mi ne tražimo od tebe da se sam hraniš, mi ćemo te hraniti, kaže Allah uzvišeni. A samo one koji se budu Allaha bojali i griha klonili, čeka lijep završetak. I kaže, tada je žena probudila djecu. Svi su zajedno abdestili, pali su svjetli, kaže, obavili su jaciju namaz u džematu. Samo što su završili jaciju namaz, kaže, na vrata kuće neko je pokucao. Kada su otvorili vrata, bio je to, kaže, jedan bogati komšija, pa im je donio, kaže, ogromnu sofru hrane. Kada ovaj čovjek upitao o čemu se radi, on kaže, najavio se jedan gost, jedan velikan ovoga naroda, pa sam htio lijepo da ga dočekam. Međutim, kaže, nije došao, pa sam ja odlučio da ovu hranu, dakle, podijelim sa nekim, dakle, sa prvom kućom gdje ću naići, dakle, na prvo svjetlo. I kaže, to je bila vaša kuća. Subhanallah, i ostavio im je hranu, tako da su svi mogli obilato da se nahrani. Vidimo, dakle, na nama je, draga moja braća, cijenjena sestra, da vjerujemo svome gospodaru, da vjerujemo ono što nam je on kazao i tada će nam Allah, ako Buda, poslati bereket u našem životu. Molim Allaha da nas smili, da oprosti naše grijehe, da nas u džennet svoju milošću vede, da budemo od onih koji će, ako Bog da, vidjeti lice svog plemenitog gospodara. Kulum kauli hada, wa astagfirullaha li wa lakum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.